biti Žugosevski, moram snimati kad ide onaj live, moram snimati telefonom. Ako bi kamerom snimao, morao bi čitati studio ponijeti ovdje. Miksete, laptope. Za, ja za Iliju. Ti za Drecu, jel? Ja za Drecu, navijam. Za koga navijaš, jel? Zatim ja za Drecu. Evo i. Oho. Pozdrav Gorane, pozdrav za umak. Kad ćemo pit piće zajedno na kojoj korini, akse. Hvala kapitane, švajdine. Jadran Dini, Ravnjaka, Čupi, Risunja, Aldina i Dreci. Aldina, Dreci, Lijepo. Neno Gavlić podio 18.6. Šestanovac, jel tako? 18.6. Šestanovac. Šestanovac, Neno Gavlić ovo. Ima ko sami, ali braću še. Ljudi, vidite gdje ne jedno godine. E, evo. Pa ima veći snak. Ljudi, ko mene kaže. Sigurno, preko 4.000 ljudi. Preko 4.000 ulaznice. Onda odine Ilije i ovaj. I planđuje Dreci. Gorane, ako Bog da. Zna se protivniki, ne. Golub od Mate Madonića. Ovdje u Bosni i u Hercegovini ulaz 10 maraka, koliko je u Dalmaciji? 10 eura. Bilo 10 eura, kako će mi sljedeća korida, još nije objavljena. Deset maraka, pet eura. Jeste izdupio iz Eko Švaka. Deset maraka, ali ćemo u pravom kursu 19.5 maraka, 10 eura. 10 maraka, nije neki 5,2 eura.
Uesio na njegovo da je... Zeko, Ninića je izgubio od Ranca. Evo malo i euro standarda. Euro kikeki, euro wafel, euro čokolade, euro košpice, sve euro. A prodaje za marki najpalevni. Euro ba. To je to. Neka je njivo. Miki! Vi! Ajde, boni ta, tolika primanja. Ma ne, ja penzionijer su najgori. Joj! Najgori su penzionijeri. Pa joj, primanja, sve redovna. Evo. Thank you.